إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Ko je u naš predavanje po redu? Osmo, deveto. E, osmo, deveto, tako nešto. Mi smo došli do pitanja sihra vezanog za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, sihr koji je podmetnut, napravljen ili, već kako kazali, Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Pitanje sihra koji je napravljen poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, tiče se akaida, tiče se i fikha s jednog aspekta posmatrano i tiče se same objave. Budući da je pitanje osjetljivo, naročito je osjetljivo ako se ne razumije na način kako su ga shvatali, razumijevali islamski učenjaci. I u vezi s tim pitanjem imamo dva mišljenja kod islamskih učenjaka. Znači, govorimo da li je napravljen sihr kome? Poslaniku. Da li je poslanik sasvim opsihren u toku svoje poslaničke misije? Prije poslanstva to nas ne bi toliko zanimalo. Ali nakon poslaničke misije, kako mu je počela dolaziti objava, da li je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, opsihren? U vezi s tim imamo dva mišljenja. Imamo mišljenje koje kaže da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, opsihren, da mu je napravljen sihr u toku poslaničke misije i da to ničim ne pravi smetnju u pogledu njegove poslanice, sallallahu alejhi ve selleme. Niti da mora značiti, ako je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, opsihren, da je time dovedena poslanica u pitanje. To dvoje znači, nikako se ne treba i ne mora nužno vezati. Već je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pogođen sihrom, napravljen mu je sihr, koji je utjecao na njegovo tijelo, a nije utjecao na njegovu poslanicu kojom je došao, nije utjecao na njegov šta? Razum i srce, najbitnije. Tijelo se može raspadati, a da razum ostane, jel tako, potpun. Pa je bitan razum i srce. I u vezi s tim islamski učenjaci Ehlu Sunneta wal Džemata imaju jedinstven stav da se ništa u toku poslanice, u toku poslaničkog života nije desilo što bi moglo utjecati na ispravnost i autentičnost objave. U protivnom, objava nema svoju vrijednost. Pa taman jedan put da se je desilo nešto što bi moglo utjecati, kod svakog ajeta bi mogao neko kazati šta? Postoji mogućnost 0,1 tamo nešto posto da je to ipak da se tiče šta? Tog, da se tiče tog ajeta. Tako kažu imam el-Maziri, kažu kad je Jad, imam Nevovi, šeho sam Ibn Tejmije, njegov učenik Ibn Kajim, Ibn Hajar i ostali učenjaci. Učenjaci ehlu sunata su jedinstveni u mišljenju da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije kazao ništa, nije mu se desilo ništa što bi dovelo u pitanje znači objavu koja mu se objavljuje. Imamo i drugo mišljenje onih koji poriču da se je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem desio da mu je napravljen sihr. I ne prihvataju hadis koji govori o tome i to je mišljenje nekih racionalista koji su svoju vjeru vezali za svoj razum isključivo. A
novotara i njima slični. Ima do duše jedna skupina manja koji su se zabavili i koji su sebi dali za pravo da poreknu ove hadise, iako ne bi u svakom smislu ušli u ovu skupinu koju smo spomenuli, da ih proglasimo nužno novotarima. Međutim, napravili su tu grešku jednu koja nikako ne smije biti, znači, prihvaćena od njih. Oni kažu, naravno, ako kažemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opsiren, to znači da je poslanica dovedena u pitanje, a to kada se desi, islam nema svoju vrijednost, onda ni život nema svoj smisao i tako dalje. Što je tačno s tog aspekta? S tog aspekta je tačno, ali nije tačno da sihr vodi šta? Ka tome da u risalu bude podmetnuto ili ubačeno nešto ono što nije od nje. Od šehova savremeni učinjaka koji su živjeli u prošlom stoljeću, koji su porekli hadise koji govore o ovoj tematici, jeste Muhammed Abdu. I njegov učenik koji je puno njega okoristio, Rashid Rida. Iako je on puno, njegov menheđ je ispravniji puno od samog menheđa Muhammeda Abdu. Oni su kazali da hadisi o ome u vezi s ovim ne mogu biti prihvaćeni i da ne može se desiti ništa poslaniku, sa svem što bi moglo dovesti upitnim njegovu poslanicu i da mu ne mogu utjecati ljudi koji su ispod njega na deređi. A i ljudi, i šeitani, jel tako, i džini, i svi su, naravno, jel, svakako, i ljudi, i džini su ispod deređe poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa ne mogu, kažu, njemu nauditi. Dobro. A učenjaci koji kažu da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, opsihren, služe se hadisom Ajše radijallahu ta'ala anha, koji je zabilježen u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama, između ostalog u dva sahiha, kod Buhari i kod Muslima, da je kazala: opsihren je poslanik sa osreme, opsihrio ga je Jevrej od Benu Zurejka po imenu Lebid ibn Asam. Pa je poslanik, kaže, pričinjavalo mu se da čini nešto što ne čini. A dok nije jednoga dana ili jedne noći dovio, potom je dovio. Pa je rekao: o Ajša, zar nisi primijetila da mi je moj gospodar dao odgovor za ono što sam od njega tražio, zbog čega sam mu dovio? Kaže: došla su mi dva čovjeka, pa je jedan sjeo kod glave, a drugi kod nogu, pa je rekao onaj kod glave onome što sjedi onome kod nogu, ili onaj što sjedi kod nogu onome što sjedi kod glave, da je rekao, kaže, šta je ovome čovjeku? Kaže drugi, jedan od njih dvojice, kaže, opsihren je. Kaže, a koga je opsihrio? Kaže, opsihrio ga je čovjek po imenu Lebid ibn al-Asam. Kaže, čime ga je opsihrio? Kaže, češljem i dlakama i prahom čaške od muškog cvijeta palme. Kaže, pa gdje je to? Kaže, u bunaru koji se zove Zu Arwan. Kaže Ajša, pa je poslanik otišao do tog bunara sa svojim ashabima i rekao je: o Ajša, tako mi Allaha, voda mu je crvena kao rastvor od kne, a vršci su njegovih palmi kao glave od šeitana. Pa je kazao Allahu poslanik: zar ga nećeš spaliti? Pa je rekao, kaže, što se mene tiče, kaže, Allah me je izliječio. Allah me je izliječio. A kaže, nisam želio opteretiti ljude tim zlom. Pa je naredio se to zakopa. Ovaj hadis koji je vjerodostojan, potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ukazuje, znači, da je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme napravljen sihr i da mu se pričinjavalo da čini određene stvari koje šta ne čini. Što, naravno, nema nikakve veze s objavom i ne može se povezati ovaj sihr
time da je u objavu ubačeno nešto što nije od objave. Dobro. Kada bismo pretpostavili nešto što je krajnje neispravno pretpostaviti, što je nemoguće, ali to udovoljavajući onima koji su išli ovim putem, pa da kažu tu je nešto je ubačeno u objavu. Nakon toga poslanik kaže, ja sam, kaže, Allah me izliječio. Bi li to moglo ostati objavi? Nemoguće da ostane objavi. Da bi se greška morala popraviti. Što prvo, greška je nemoguća. Ali kada bi prihvatili nemoguće, kažemo, to bi se nakon toga popravilo. I opet ne može ostati u objavi. Jer poslanik sa definitivno po konsenzusu učenjaka je jedni i drugi nije umro opsiran. To je bilo jedno vrijeme u Medini kratko, desilo se i nakon toga uzvišeni Allah dao lijek poslaniku sa osrme, tijelo da nas, da pouči nas kako da se liječimo od sihra. Da se liječimo od sihra tako što dobijemo Allah. Ne da idemo nekom jedan salima, nekakve tamo strave. Nego dobijemo Allah da nas izliječi. Učimo Kur'an, liječimo se Kur'anom i slično tome. Pa sve što je došlo poslaniku i od zaborava u namazu što je došlo poslaniku, sad došlo je da imamo propis kako da postupimo. Pa tako nije isključeno ni po pitanju sihra. Inna ma ana basharun mislukum yuha ila. Ja sam čovjek kao mi, vi objavljujem se. U tome razlika, u tome smo ranije govorili. Tako da je ovo odbijanje hadisa pod tom pretpostavkom je slabije od paukove mreže. A naročito odbijanje hadisa koji su Buhari i Muslim. I ako bi ta vrata otvorila odbijanja hadisa na takav način, otvorili smo vrata zla koja se ne mogu zatvoriti nikako više. Jer svakome nešto neće moći, jel tako, uklopit se u njegov mozaik, u njegov razum, ne prihvata. I onda nakon toga ljudi odbacuju hadise i poigravaju se, jel tako, ne kažemo da su ovi učenjaci, od, kažemo, koji su slovili kao ulema, iako se ne slagali sa njima u menheđu i tako dalje, odbacili hadise želeći da time poigravaju se onim sunnetom, to nikako. Međutim, ta vrata se ne smiju znači nikako otvoriti. Dobro. A šta kažu učenjaci koji tvrde da se ovo nije desilo i da se ne može desiti? I šta su njihovi argumenti? Oni nemaju dokaza nikakvog u smislu teksta šerijatskog. Ni iz Kur'ana, ni iz sunneta, ni riječi ashaba, ni tabina, to ne postoji. Kod njih je jedini dokaz šubha i sumnja da kada bismo kazali da je poslanik opsihren, da smo time doveli objavu u pitanje. A kažu to se ne može desiti, to se ne smije dešavati i to je jedini dokaz koji oni koriste. Jer dovoditi u pitanje ispravnost poslanice, kažu i ljude da sumnjaju, to je batil i poslanica ne bi imala svoju vrijednost. Pa znači oni nemaju nikakvog dokaza osim šubhi i sumnji. Dobro. Te šubhe kakve su? U čemu su one? Iz čega se sastoje te sumnje? A koje su ih navele da poreknu vjerodostojan hadis zabilježen kod Buhari i kod Muslima? Kažu prvo, poslanici imaju ismet, a to je nepogrešivost u dostavljanju objave. Pa ako kažemo da je poslanik opsihren, kažu to anulira tu nepogrešivost i jednostavno tada je mogućnost greške pri dostavljanju objave moguća i u tom slučaju bi kompletan vjerozakonik znači bio upitan, a kažu nemoguće je spojiti sihr i tačnost prenošenja objave. Jer čovjek kada je opsihren, ponekad ne vlada svojim razumom, ne zna šta čini i kažu ne bi se moglo spojiti, ne može spojiti nikako sihr i poslanstvo. Drugo, kažu time bi mi, ako bi kazali da je poslanik opsihren, mi bismo time potvrdili riječi mušrika koji su govorili in te tebi une illa rajulan mashura, vi slijedite samo
jednog čovjeka koji je opsihren, ništa drugo. Nekoga opsihrio, on priča i vi nakon toga počeli ga slijediti. I kao što je Firaun rekao Musau, inni la zunnuke ja Musa meshura. Ja te smatram, o Musa, samo da si ti opsihren čovjek, ništa više od toga. Pa mušrici su to govorili poslaniku, Firaun je to rekao Musau, i mi dođemo nakon toga i kažemo, jeste i Allahov poslanik je šta? Pa smo postupili, ali tako kao što smo postupili najgori. To je jedna od šta? Od šubhi, nećemo kazati to dokaza. To nije dokaz nikakav, to je šubha. Treće, kažu, hadis koji govori o tome da je poslanik opsiren, on je od ahad hadisa. Hadisa koji nisu mutevatir. Sve što nije mutevatir, prenešeno mutevatir putevima, ubraja se u ahad hadise. Iako imaju druge podjele u tom pogledu, nećemo ulaziti u njih. Međutim, ahad hadisu, oni koji nisu dostigli stepen mutevatir hadisa. A što je mutevatir hadis? Maleko da zna. Hajde reci. To je ona hadis koji prenosi toliki broj osoba. Ravija, prenosilaca. Dobro. Usokoj generacije da je nemoguće da se pogriješilo, da se dogovorilo da slažu. E, baš tako. To je znači definicija motivatir. Hadis je znači hadis koga prenosi u svakoj generaciji tolika skupina ljudi bez određivanja posebnog broja. Jer određivanje posebnog broja je puki džtihad i mišljenje koje ni na čemu nije građeno. Da se ne može desiti da su oni dogovorili se na neistini, niti može, znači, desi se greška i da se tako svi slože na jednoj grešci. To je mutevatir hadis. Kažu, nema mutevatir hadisa u vezi s tim, nego je došao ahad, a kažu, ahad hadise ne primaju u akidi. Ahad hadisi ne primaju se u akidi, a ovaj hadis prenosi Ajša, od Ajše prenosi Urve, od Urve Hišam, kažu pa hadis kao takav ne može proći. Isto tako kažu, sihr je šejtansko uznemiravanje čovjeka. A šejtan ne može uznemiravati prave Allahove robove. Inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Moji iskreni robovi, kaže uzvišeni Allah, nećeš imati nadmoći nad njima osim onih koji su onako zalutali. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u tom pogledu najjači i najdalje od bilo kakvih šejtanskih djelovanja. Mi ćemo kratko samo spomenuti nešto vezano za ove šubhe i sumnje kojim su ovi učenjaci dokazivali da je poslanik Salosaneme da nije opsihren. Ovdje ima prvo hadis Ajše, prenosi ga samo Hišam od njegovog oca Urve od Ajše. Radijallahu ta'ala anha. Pa kažu Hišam ibn Urve, njegovo pamćenje se je bilo malo poremetilo. A Hišam kada prenosi od svoga oca, on je od najpouzdanijih ravija od svoga oca. I to što je pamćenje mu se bilo poremetilo, to je pri kraju života kada je došao u Bagdad, nije imao jako pamćenje hifz kao što je imao prije toga. A koji to čovjek ima pamćenje u 80. ili 70. godini kao što ima u 25. Pa da popusti pamćenje, to nije problematično. Nego je problem da miješa hadise i da govori nešto što nije bilo i jedan put prije ovako, pa drugi put prenosi potpuno drugačije. U tome je problem. A da pamćenje, da malo popusti kod čovjeka, on je to pričao u vremenu, znači kada je pamćenje bilo jako, dok je prenosio hadise. I nakon toga, znači kada je ostario, pamćenje malo oslabilo, ali nije pomiješao ništa. Tako da, neispravno je prigovoriti, jer islamski učenjaci koji su govorili u Buhari i u Muslimu, koji su
nije niko od njih jednim slovom prigovorio ovome hadisu. Hadijski stručnjaci prošli kroz generacije i pred svima bio Buhari i Muslim i nikome nije zapeo za oči hadis u kome se navodi da je poslanik s.a.v. opsihren. I da kažu, evo, Hišam je tu u hadisu. Znači, niko nije tome prigovorio i ta priča je poznata kod učenjaka, kako hadijskih stručnjaka, tako fakiha, tako historičara i drugih učenjaka i svi su to prihvatili. Znači, tako da mišljenja onih koji izdošli nakon toga pod utjecajem nekakvih šubhi ne mogu osporiti, znači, stav ovih velikana. Pa je hadis vjerodostojan i prigovor je u potpunosti neosnovan. Pored toga, Hišam nije sam prenio ovaj hadis. Nije jedini Hišam koji je prenio hadis u ovome smislu. On ima i druge puteve koji ga podupiru i to je došlo u hadisu Zejda ibn Arkama radijallahu ta'ala anhu, koga je zabilježio Imam Ahmed u svome Musnedu i koga je šejh Albani ocenio vjerodostojnim. I šejh Mukbel al-Wada i drugi. Imam Zehebi kada je odgovarao na ovu šubhu, kaže, jeste, kaže, malo mu pamćenje, kaže, oslabilo pod kraj života, a kaže, kome nije. To se isto, kaže, može se tako prigovoriti Maliku, može se prigovoriti Šobi, može se prigovoriti Vokiji i najvećim islamskim učenjacima može se prigovoriti da je pamćenje pri kraju života da malo izbledi i da nije onako kao što je bilo. Znači, ovaj, jeli, u njihovoj mladosti kaže Hišam je šejhul islam. Hišam je šejhul islam. Pa je njegov dolazak u Bagdad ili Irak i ta promjena blaga koja je bila nije problematičan, naravno što ovdje u hadisu kaže pričao mi je babo. Znači, prenosi direktno, znači, pričao mi je babo. Nije prenosio od babe nešto što nije čuo, nego, znači, direktno prenio. Pa ako ima i drugi hadis Zejda ibn Arkama koji to podupire, neispravno je, znači, odbijati takve hadise. Naravno što kako kaže Ibn Hadžer, kaže, ko bude pričao o onome što mu nije uža specijalnost, nije se osposobio u toj struci, kaže, on dolazi sa čudesima. Čovjek ne zna ništa o medicini, priča o medicini. Ne zna ništa, ne znamo. Bilo koje nauci priča o njoj. Slušaj i bilježi. I bit će smijeha, i bit će plaća. Od, toliko će se ljudi, jel, cijepaće se od, plakaće koliko smiju. Iz razloga što priča o nečemu čemu ne zna. Tako isto i po pitanju hadisa. Poricati hadise na osnovu puki, šubhi i sumnji, to je zabranjeno i to nije činio niko od učenjaka. Tako da ne postoji niko od učenjaka, ne znam da je hadis iz učenjaka prigovorio, čak vi znate da je bilo prigovora određenim hadisima iz Buhari i iz Muslima. Određeni učenjaci prigovarali, poput imama Darekutnija i drugih, prigovarali su određenim hadisima, ovaj, međutim, u ovaj hadis niko nije dirao. Tako da je ovaj, da to prođe kroz generacije najbolje i najstručnija ulema ne zapazi tu grešku. Jel tako? U ovakvom jednom. Pa svi su on čitali te hadise i vidio da je opisiran poslanik. I to njima bilo nepoznanica da bi moglo to, da bi to mogao neko zbog toga ovaj, udariti na autentičnost poslanice i tako dalje. Međutim, nisu ništa ovaj prigovarali. Što je dovoljan dokaz da svako ko prigovori nakon njih da je pogriješio bez imalo sumnje. Govorili smo isto tako, odnosno njihovi šubhi jeste, što smo spominjali, da su oni kazali da je to, da utječe znači na poslanicu. Međutim, poslanik vam je opsihren. A mi kad smo spominjali hadis, kazali smo da je poslanik, samo sam rekao, aj šta, što se mene tiče, Allah me je izliječio. To znači da je sihr bolest. Allah me je izliječio. Sihr je bolest. Ja sam izliječen od nje. I pogodila je poslanikovo, samo sam je šta? Tijelo.
pogledao je poslanikovo tijelo, a poslanik nije sačuvan u tom pogledu. Je sačuvan da ne može biti bolestan? Je sačuvan da ga ne može neprijatelj napasti pa da može čak i raskrvariti ga? Je li, zar nije poslanik pao s konja pa je zgulio svoju desnu stranu? Zar nije bio bolestan? Zar poslanik nije prolazio? On je sačuvan da ga ljudi ne mogu ubiti? Jer u ajetu kome uzvišeni Allah kaže Wallahu yasimuka minan nas, Allah će te sačuvati od ljudi, imaš taj ismet od ljudi, jeste ubistvo. Ne mogu te ubiti. Nek spletkare koliko hoće, ne može to imati smrtni ishod. I ne možeš zalutati od ispravog puta i pogriješiti u dostani objave. U tome je poslanik sačuvan. Znači ne može biti ubijen i ne može pogriješiti u dostavljene objave. A to da mu napravi neko i sihr, da ga neko napadne, da se planira atentat, da mu umre neko od porodice, da on bude iskušan u svome tijelu, u svome imetku, od svega toga nije sačuvan naš poslanik s.a.v. I ja tako hadijske zbirke i događaje iz historije sire poslanika s.a.v. svjedoče znači o toj činjenici i to nije bio nikada predmet znači razilaženja među islamskim učenjacima. Pa je sačuvan znači u prihvatanju objave i u dostavljanju objave ljudima. Pa nije mogao pogrešno razumjeti ili ne zapamtiti i nije mogao da to ne prenese svome ummetu. U tom pogledu je znači definitivno sačuvan. Pa je to znači jedna bolest koja je pogodila poslanikovo sasvim tijelo kao i ostale bolesti, a nije pogodila nikako njegov sallallahu alejhi ve selleme razum. Islamski učenjaci su odgovarali, Imam el-Mazir i Šejh Islam Ibn Kajim i drugi, u vezi s tim, pa čak su Ibn Kajim kaže u svom dijelu Bedajul Fawaid, kaže, to je uzvišen Allah htio da vjernici vide da je poslanik opsihren, pa ako je on kao najbolji čovjek opsihren, i ako on to izdržao i trpio i tako dalje, da to bude i ostalim, jel tako, vjernicima utjeha da istoju na tom putu ako mu se nešto desi, pa da kažu onaj koji je bio bolji od mene je bio opsiren, pa je izdržao. Kao što je poslanik kada je objavio priču određenih poslanika, Nuha alejhisselam, šta mu se dešavalo i tako dalje, objavio da bude utjeha poslaniku, alejhisselam, i priču Jusufa alejhisselam i ostali poslanika. A događaj s poslanikom, to je utjeha vjernicima i to je njima znači motiv, podstrek da izdrže na pravom putu. Ovo što je rečeno da je potvrda da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme opsiren, da je to u isto vrijeme prihvatanje riječi mušrika koji su kazali inte tebiune ila ređulem meshura, vi sledite samo opsirenog čovjeka. Jesu li mušrici mislili da je poslanik opsiren stvar? Oni su govorili sledite čovjeka koji ne zna to što priča, nema... On je poput nekoga ko je opsjeren. Oni su govorili to ne želeći prihvatiti njegove riječi i ono što prenosi, a nisu to govorili želeći pripisati mu da je on stvarno jeli, opsjeren. Pa je i taj prigovor sa te strane neispravan, jer mušici nisu nikada prigovarali poslaniku, sa osam to što je bio, bolestan i slično tome. Isto tako su kazali da je sihr, da je to šejtanski posao. Jest. A uzvišeni Allah kaže inna ibadi lejse reke alejhim sultanu illa men tebe'ake min al-gawi. Mojim iskrenim robovima. Pa kako je onda mogao prići šejtan? I kako su šejtanske vojske sihrbazi mogli da opsihre poslanika sallallahu alejhi ve selleme ako je uzvišeni Allah garantovao da im ne može, da im ne mogu prići šejtan njihove vojske. Uzkur abdena Ejube iznada rabbehu enni mesenije dur, enni mesenije šejtanu bin nuspin mu azab. I kaže, spomeni našeg roba Ejuba kada je zavapio svome gospodaru, kaže, šejtan me je pogodio nedaćama i patnjom. I Musa alejhisselam kada je ubio na kopta, kada je rekao hada min amali šejtan, innehu aduvun mudillun mubin. Kada je ubio onoga kopta, nehotično kaže, ovo je
šejtanski posao. On je neprijatelj, on je taj koji u očitu zabludu odvodi. Pa je svoje djelo pripisao do šejtanski posao, to što je uradio. Tako da kazati samo da je poslanik sa osanem ovim pogođen od strane šejtana, jeste sačuvan u pogledu razuma i dostave, a nije sačuvan, znači, u pogledu njegovog tijela. Isto tako prigovor da se pojedinačni hadisi, da je ovo pojedinačni hadisi, da se ne prihvata u akidi. Ovaj prigovor, on je problematičan iz razloga što nije poznato da je ikada u historiji neko od učenjaka poznatih kazao da se pojedinačni hadisi ne primaju u akidi. Znači, pojedinačni hadisi, iako bili s takvim lancima prenosilaca koji nisu došli do stepena mutevatir predanja, oni se prihvataju kako u akidi, tako i u fiku. I nikakve razlike nema između njih. To znači nije kazao niko ni od ashaba, ni od tabina, ni od tabi tabina, i slično tome. Nego je to nekada se kasnijim stoljećima pojavilo. Allah zna koliko je to mišljenje utemeljeno čak i kod zabludili sekti. Poslanik, kad je poslao Muaza ibn Džebela u Jemen, on je poslao ljude da je pouči i akidi i fiku i svemu. Učiš ga fiku, a nećeš ga učiti čemu? Akidi. Da je učio akidi, mora je poslati poslanik 40 ashaba. Evo 40 ashaba i ti kada bi htio da danas nekoga uvedeš u islam, on te bi mogao reći, hoću da uvedeš 40 muslimana, učenjaka, da potvrde to tako kao što ti pričaš. Jer ti meni prenosiš jedan, mogao se pogriješiti samo što si mi kazao. I tako da ide ovaj mutevatir, ide mutevatir. Da imam Buharija zabilježio 40 hadisa ovih različitim lancima prenosilaca. I dostavio nama. Evo 40 hadisa da bude mutevatir. Sve različite lance prenosilaca. Je li mutevatir? Jeste. Dobro. Ali taj mutevatir se sam svodi na koga? Na imama Buhariju. Ne, i 40 ashaba, sve ima. Od ashaba pa najde 40 ljudi. I na kraju Buharija to zabilježi sam. Opet na kraju, na koga se to svodi? Na Buhariju, na jednog čovjeka. Kaže, jeste Buharija, sve je to fino, ali možda si ti bio umoran kad si to pisao. Možda si ti bio i opet ću odbiti. Onaj ko ne želi da prihvati, njemu je dovoljen jedan dokaz, jedan hasen hadis, mora biti sahih. Hasen hadis dovoljamo. Onaj ko ne želi da prihvati, je tako? Pa je mišljenje o neprihvatanju hadisa koji nisu mutevatir u akidi od najvećeg batila što može biti. I dok spomeniš čovjeku hadis koji govori o akidi, kaže, a ima li to u Kur'anu? Odmah znaj da je negdje je zagrizao. Bio je nekakve, ja je knjige čitao, je slučao nekakva predavanja koja su upitna. Što mora biti u knjizi? Uzvišeni Allah je sve u knjizi pojasnio tačno od onoga što treba. A pojasnio je, imam Šafija, kaže, naćeš sve u knjizi. Dobro. A ono što ne nađemo u knjizi? Pa naćeš u knjizi da uzvišeni Allah kaže وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Što vam da poslanik, to uzmite. Pokoravajte se Allahu i pokoravajte se. Ako je samo Kur'an, ne treba poslanik, pokoravajte se Allahu i to je dovoljno. Pa je u Kur'anu naređeno slijedeње poslanika sa osam. I zato su mnogi učenjaci govorili, za koje god pitanje, kaže, ja ću naći dokaz u Kur'anu za sve. Pa kaže, nema sve u Kur'anu, kaže, sve ima. Pa kad dođe do pitanja koje nije spomenuto u Kur'anu, kaže, jeste, ali su u Kur'anu naređeno da slijedimo sunnet. Ali tek tako odbasi jednostavno hadise da se ne prihvataju u akidi. Jedna prilika, jedan profesor držao predavanje. Ja ga nikada ne mogu zaboraviti. I kaže on, tako ne prihvata se ovaj. I ja se posle toga javim, rekao, profesor, rekao ste da se ne prihvataju? Kaže, ne prihvataju. Rekao, onda je, rekao, jedna četvrtina naše akide, rekao, umanjena. On gleda u mene, gleda. Kaže, pa jeste to što će ja? Tako, šta će ja? Ništa neće živio. Idi tamo, traži što prijete u penziju, šalju, nemoj ljude u zabludu odvoditi, bolno.
Kaže, ne prihvata se, ne prihvataju se, kaže, pojedinačni akidi, ovi hadisi u akidi. To je znači, to je greška, to je famozna greška u menheđu. Naravno, mi smo ovo pitanje skratili, ovdje ima jako puno detalja u kojoj su ulazili islamski učenjaci i tako dalje. Međutim, bitno nam je da znamo osnovu šubhe i sumnje koja se natura u tom pogledu i kako odgovoriti, znači na nju i kako se postaviti da ovaj ne čovjek ne upadne u ovu zamku, jer zamka je ova opasna. Ljudi to govore s nijetom da žele, jel tako, da ukažu na nešto što bi mogao neko zloupotrijebiti kada je u pitanju dostava objave, a ne bi čovjek znači smio nikako ne poznavati ovu tematiku pa da upadne u problem da prihvati zlo, a s druge strane da pobjegne od vjerodostojnih hadisa koji su zabilježeni znači u najispravnijim hadiskim zbirkama. Jeste. Nastavit ćemo našem narednom predavanju. Allah ta'ala namu sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.